Utoliko bi njemačke snage zauzele područje zapadno od linije Arhangelsk-Volga-Astrahan. Sovjetski savez bi izgubio svoje najnaseljenije oblasti, a time i linije snabdijevanja svojih trupa. U takvoj situaciji, a zbog odvlačenja dijela njemačkih trupa sa istočnog fronta na Balkan, događaji iz Hilminog konaka mogu biti presudni za opstanak velike sovjetske armije. Nesebično žrtvujući svoju stražnicu za kralja i otadžbinu, srpski špijun albanskog porijekla Agim Rugoba dolazi do strogo povjerljivog njemačkog plana za odbranu grada. Temeljitom istragom, a sve po sistemu nit luk jeo, nit luk miriso, za krađu dokumenata iz Šilingove sobe biva optužen Hilmin konobar romskog porijekla Durmiš. Dok Durmiš u zatvoru čeka strijeljanje, njemačka komanda pokreće opsežnu akciju potrage za dokumentima. Na taj način primoravaju Rugobu da ukradeni plan odbrane grada sakrije kod Hilmije. Shvativši to kao šansu za revolucionarni pokret, Hilmija kao prvo obavještava partizanskog ilegalca Portugalca da je u posjedu njemačkog tajnog plana. Sestra političkog komesara partizanskog odreda, Rahaela Cohen, već neko vrijeme skriva se u konaku kod Hilmije. Kao jevrejka i sestra visoko pozicioniranog komuniste, Rahaela je u stalnoj opasnosti od deportacije u koncentracioni logor.